predsjednik Republike Josip Broz Tito predao je saobraćaju novi međunarodni aerodrom Beograd. Svečanom otvaranju aerodroma u Surčinu prisustvovali su visoki državni rukovodioci, članovi diplomatskog kora i predstavnici inostranih vazduhoplovnih kompanija. U prostranom holu pristanište zgrade visoke goste pozdravio je Batrić Jovanović. A zatim je o značaju ovog modernog privrednog objekta govorio Marin Cetinić. Pozdravljen burnim aplauzom, predsjednik Tito je presekao Vrpcu i time simbolično pustio u saobraćaj Beogradski aerodrom, najmodernije vazduhoplovno pristanište u našoj zemlji. Posle svečanog otvaranja, predsjednik je razgledao aerodrom na čiju će pistu moći u toku jednog sata da sleti do 45 aviona svih konstrukcija. Aerodrom u Surčinu svojim tehničkim i drugim preimućstvima stvorio je preduslove da Jugoslavija zauzme značajno mesto u međunarodnom vazdušnom saobraćaju.